Ramović, pa Ramović, Ramović, odličan Metović. Hadžibulić, Hadžibulić, ubliži ugao. Čita to Metović. Nekoliko majstorskih poteza, kao i ova odbrana Hasana Metovića. Bolji deo svoje ekipe, golman Akademije Futbalas Haze. Ako neće na Ilovića, hoće Hadžibulića ili Džep. Usto je da zavrne lopti, pa koja je na pobjeda. Nećemo, zato jer smo najbolji. Golovi padaju, da se srca raduju. Prva liga je za nas, a na prvom mjestu nas. Plavo žuti svi u vas, da podrimo ovka as. Plašiti se nećemo, zato jer smo najbolji.